Ministarstvo odbrane Rusije demonstrira snimak objektivne kontrole koja je izvedena tokom jedinstvene operacije praćenja pokušaja proboja borbom ukrajinskih nacista sa teritorije metalurškog kombinata po imenu Iljiča u Mariupolju. Ruska vojska je posmatrala pripreme i zaustavila proboj iz opkoljene fabrike, kolona tenkova, oklopnih vozila, samohodnih topova i kamiona je skoro potpuno uništena, poginulo je 70 marinaca. Zatvorenici su rekli da je ovaj pokušaj bio spontan i loše pripremljen. Komandanti su najavili planove za samo 1,5 sat. Kritična situacija sa nedostatkom municije i hrane naterala ih je na proboj. Ukrajina posljednja 2 dana demantuje pad Mariupolja, uprkos snimcima koji se pojavljuju.